أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. Hvala dragom gospodaru koji nas je počastio da budemo od umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Počastio nas je da čuvamo svoje namaze. Počastio nas je da se redovno družimo sa Kur'anom, a evo alhamdulillah i redovno sa hadisom Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Molimo njega da nam te njegove blagodati zadrži i sačuva. Molimo ga da nas počasti da budemo zahvalni pa da time te blagodati sačuva. Salavat i salam posljednjem Božijem poslaniku i mileniku Muhammedu, njegovoj častoj porodici, plementima, sahabima. Neka je mir i spas svima onima koji nastoje u svojim životima imati one sadržaje koji će ih svakim uzdahom približiti onome lijepom susretu sa njihovim gospodarom. Svaki naš uzdah je jedan trenutak za koji smo bliži susretu sa stvoriteljem. Kaže ulema, nijedan uzdah neće iz tebe izaći i nijedna kap znoja se neće proliti u poslušnosti Allahu, a da to neće biti sreća za tebe na budućem svijetu. A nijedan uzdah ti se neće otići i nijedna graška znoja neće poteći u neposlušnosti, a da ista takva neće morati u džehennemu da izađe. Da nas gospodar sačuva od toga. Amin. Da ne budemo oni koji su to zaslužili. Ako nas Allah milošću svojom ne počasti, onda imamo zaista ono zbog čega se trebamo najviše zabrinuti. Na samom početku, kao što smo uobičajili, evo i u ovoj ljetnoj toploj noći, da proučimo dovu uzvišenom stvoritelju za imama Buhariju, čiju hadijsku zbirku čitamo, ili da ga se sjetimo dovom. Vedan lillahi fatiha. Mi smo došli do 138. hadisa u Sahihu, hadijskoj zbirci imama Buhari. Ono što pokušavam stalno da i sebi i vama kažem, to je da je smisao druženja sa hadisom Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam postizanje tog jednog obrazca ponašanja koji je toliko prepoznatljiv i toliko čest da ga svi ljudi uvažavaju i poštuju. I spominjao sam i opet ću spomenuti kada je onaj čovjek 30 godina se družio sa imamom Ahmedom koji je znao na desetine hiljada hadisa. Šta više napisao i sastavio je musned u kojem ima blizu 30.000 hadisa Rasulullah. Kaže, šta si, koliko si hadisa na pamet od imama Ahmeda naučio? Kaže, nisam naučio ni jedan hadis. Kaže, šta si radio onda 30 godina uz imama Ahmeda? Kaže, učio sam kako se ponašati. Hadisi Rasulullaha sallallahu alaihi sallam su obrazac ponašanja svakog onog srca, svake one duše koja kaže amen billahi. Ako kažem vjerujem u gospodara, to podrazumijeva da vjerujem u njegovog miljenika Muhammeda. Jer je nama mogla doći knjiga bez poslanika, ali nije, gospodar je dao i knjigu, dao i poslanika. Tu je jedna stvar koju bih vas zamolio na početku u ovim danima kada bi trebali mi, alhamdulillah, Allah dao dugi dan, pa bi trebali puno dobra da činimo. Kaže jedan od ovih ahbaba što sjedi ispred mene, da ga sada ne gledam, kaže slabije se skupi hrane. Ja kažem šta će ljudi možda odvajaju za godišnji odmor. Naravno da čovjek će dat, nećeš kupiti ništa, samo sljedeći put kad bilo šta budeš kupovao ili kupovalo. Samo pomisli, onaj novac koji daješ za to, nećeš ga dat dok ne budeš uvjeren ili ubijeđen da ono što uzimaš nije vrijednije od onoga što daješ. E sada, ako je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, hoćete li da vas obavijestim o onome što ugasi srdžbu dragog Allaha? Kažu, šta je to Allahov poslanik? Kažu, sadaka. Normalno da će se onda promijeniti naš odmah. I kaže, daj da malo do Ramazana, nemamo još 2, 3, koliko imamo još 3 puta, tako? Još 3 puta imamo do Mubarek mjeseca Ramazana. Daj da malo intenziviramo taj jedan odnos. Šta sam htio kazati? Vezano za
bilo kakvu promjenu u umetu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, jedno od osnovnih pravila jeste da moramo zaista se vratiti onim iskonskim vrijednostima koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem usadio Allahovom dozvolom u onu prvu generaciju. Čujete riječ, kaže, ima kuranski ajet, to je istina. Kaže, to je generacija koja je bila i umrla. O ovim riječima će ljudi reći. Kao mi ćemo sad nešto bolje nego ta generacija koju je Rasulullah odgojio. Kaže, zar nije uzvišeni gospodar u Kur'anu Kerimu rekao tilke ummetun kad halet leha ma kesebet. Kaže, to je zajednica umet koji je bio i prošao. Leha ma kesebet, njoj pripada ono što su oni uradili, ta zajednica. A vama, walakum ma kesebtu, vama pripada ono što ste vi uradili. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, vi nećete biti pitani za ono što su oni radili. Pa čovječe, ovo je kuranski ajet koji ti je smjernica u životu. Prvo, učite da ti u životu nešto uradiš. A ne da bude moj dedo je hađija. Moja nana je bila bula. Imam tespih od 1000 zrna. Pa tvoj je problem, trebate lupiti sa njim. Da dođeš sebi, razumije. Pa taj ajet je podsticaj čovjeku da razumije da je njegovo ono dobro koje učini. A ne da sruši autoritet prve generacije muslimana. Leha ma kesebet volekum ma kesebtu. Vama pripada ono što ste vi uradili. I prvi korak, nemoj Allahati da pričamo o tuđim pobjedama. Dajte ja i ti napravimo jednu malu. Hajmo zijaret, imaš nekoga koji u bolnicu, skupi dvojica, a vamo ti išli ga posjetiti. Imaš u komšiluku neki problem, pomozi ljudima da imaš i viš nekoga neposlušan prema roditeljima, posavjetuj ga. Na to ukazuje ajet. I završetak ajeta, vola tus'aluna amma kanu ya'malun, nećete vi biti pitani za ono što su oni radili. Kao da ti gospodar kaže, čovječe, ti ćeš najprije biti pitan za sebi. Ja sam danas čitav dan na pameti, odjekuju mi riječ Hazreti Omer, da je, kaže, ovca na obali rijeke Eufrat posrnula zato što mi muslimani nismo put kako treba napraviti. Ja bih sebe kao halifa muslimana osjećao odgovorni. Da nas ne hajvani da stradaju insani. Ja se stvarno pitam kako onda mi možemo, oni koji od nas imaju emanet, utjecaja, vlasti, pozicije, kako možete Allaha vam dragog spavati? Još onda kazat, ne, to je jedna zajednica koja je prošla, ne tako mi dragog gospodara. Model koji su ostavili je model da se ja pita, pa čovječe, dođem u nemuslimansku zemlju gdje žive Bošnja, kaže imam ogroman problem, zna nam se nekada desiti da se naša muslimanka uda za nemuslimana. I zna se desiti da naš mladić musliman, naš musliman, ode u drogu, ode u alkohol. Pa kako da ja ne osjećam, a u najmanju ruku, možda je hak tog insana na meni. Možda, da sam popio kavu sa njim, možda ne bi u to otišao. Da si porazgovarala sa njom, možda bi shvatila. Da ne vrijeđa svoga gospodara svojim postupcima. Jer svako naše djelo, zapamtite, je izjava. Ja vjerujem ili ja ne vjerujem. Bez obzira što nije nevjerovanje samo po sebi. Kad kažem da vjerujem u gospodara, ali ako činim ono što je on zabranio, ja kao da kažem ne vjerujem. Ovaj model, ovaj obrazac, ja vas molim, čitajte o njemu. Napajajte se s toga vrela. Živite u ovom stoljeću. Živite u našem vremenu. Nemojte da prođe godina, a da mladići, djevojke, muškarac i žena ne kažu alhamdulillah, u ovoj godini sam naučio brzo kucati. U ovoj godini sam imao 100 časova iz turskog jezika, već znam malo konverzaciju imam. Ove godine imam svake hefte, imam najmanje 15 minuta sa svojim sa insanom koji mene pouča. Kur'anu, ovome. Znači, nemojte dozvoliti da vam 2 godine budu isti. I na kraju, meni je uvijek kraj hidžetske godine pred početak Ramazana. Presabirim sve što sam uradio do Ramazana, jer od Ramazana do Ramazana. I ko zna ko će poživjeti do ovoga Ramazana, kamo do nekih sljedećih. Zbog toga ovaj obrazac nama, da kažem, ne sputava nas da ovladamo tehnikama, ali nas podstiče da imamo te vrijednosti. Čovječe, zamisli prvog čovjeka muslimanske zemlje. On se malo pita za ovcu, ovi naši ahmaci, koji bi trebali nas voditi, ne pitaju se za ljude, za insane. A najodgovorniji su da naprave prostor, da organiziraju, da povežu, da upoznaju, da odgoje. Bez toga nema. Bez toga se ne može. Bez tog jednog odgovornog odnosa. I ono što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, po čemu su nas plemeniti ashabi pretek, to je taj odnos, to je taj odgoj.
uzmite njega, ovo sve što uzmiš. Pazi, možeš znati hadisa koliko god hoćeš. Svaki taj hadis je argument protiv tebi ako ga ne primjenjuješ u životu ili radiš suprotno od njega. Možeš znati čitav Kur'an na pamet, ali ako ne živiš Kur'an u svome životu, ako rušiš Kur'an, subhanallah, i još jedna stvar, nemojte, molim vas, nemojte Allaha vam drago, pokloniti svoje srce nekom je drugom mimo Gospodara. Kad jednom pokloniš, priče koje do mene dolaze da Allah dragi uputi, sačuva, oprosti ljudima koji upadnu u to. Kad jednom se srce za insana veže, ne može čovjek ne može Gospodaru dragom da bude odan. Kaže, uradila sam to i to, ili uradio sam to i to. Zašto? Zato što mi na prvom mjestu nije bila naredba moga Gospodara. Nemojte, neka šarijat za vas bude, neka pravila ponašanja Islama za nas budu granica koju neću da prijeđem ja zbog sebe. Ne zato što mene svijet možda vidi ili ne vidi. Mene vidi moj Gospodar. To je vrlo bitno. I ona svijest koju je Resulullah usadio u prvu generaciju je jedina koja nama može pomoći u našim porodičnim životima, u našim odnosima u društvu, u generalno, u muslimanskim zajednicama nema promjeni dokle god se ne vratimo tim vrijednostima. Poglavlje koje ćemo ako Bog da čitati jeste 5. poglavlje u knjizi o abdestu, babu tahfifi fil vudu. Poglavlje lahko uzimanje abdesta. Vi znate da je jedan od glavnih hadisa na kojim insistiramo Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, onaj u kojem Resulullah kaže: inna hada dine metinun, zaista je ova vjera jaka. Walan yushad dine ahadun illa galabahu. Svaka ona osoba koja pretjeruje u vjeri, vjera će ga savladati. I zbog toga ovaj hadis nam govori koliko je bitno da čovjek u vjeri, u svom odnosu prema Gospodaru, prema Stvoritelju, ne otežava samom sebi kad Allah mu nije njemu ili njoj otežao. Vrlo je bitno. Znam ljudi koje Allah dragi počastio, počeli klanjati, obavljaju namaz. Malo pomalo Allah dragi dadne takvo iskušenje da se oni, nažalost, udalji od toga. Zašto? Kada pogledam jedan od glavnih razloga zašto im se to desilo, vjerujte da je bilo pretjerivanje. U bilo čem, nemoj, ako nam je Gospodar dao u ovoda al mizan, Allah nam dao mjerila, nemoj da pretjerujemo. 138. hadis, haddesena Ali ibn Abdillah, prenio nam je Ali ibn Abdullah, kala haddesena Sufjan, an Amr, prenio nam je Sufjan od Amra, akhbarana Kurejbun an ibn Abbasin radijallahu anhu, anna nabije nama hatta nefaha. Prenio nam je Kurejb od Ibn Abbas radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem zaspao, pa je disao kao da je utonuo u dubok san. Thumma salla, pa kaže Ibn Abbas, nakon toga je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ustao i obavio namaz. Wa rubbama qala ittaja'a hatta nafaha, legao je skroz dok nije zaspao. Thumma qama fa salla, pa je onda ustao i obavio ovaj noćni namaz. ثم حدثنا به سفيان مرة بعد مرة عن عمر عن كريب عن ابن عباس. Pa nam je Sufjan, prenoslac ovoga hadisa, to nekoliko puta prenio. Kaže, bitu inda haleti Mejmune. Kaže, Ibn Abbas imao je tetku. I to je karakteristika zdravih porodica, da nema neke težine u njihovom odnosu. Nekada ljudi, ja to znam iz svog primjera, ne može da ti dođe što mora dobro da iskupi da bi ti donio kesu. Ostavi kesu kod kuće, dođi mi bez kese. Kaže Ibn Abbas, ja sam noćio kod svoje tetke Mejmune. Zašto? Da se porodica jača. On dođe kod tetke, bude, ibadete zajedno, porazgovaraju, tetka ga posavjeti. Danas imate situaciju da ljudi sami sa sobom, što kaže jedan, onako baš simpatično, kaže, sjedi njih 5, kaže, zajedno piju kahvu, kaže, svako sa sobom na mobitel. To je baš jedna slika koju ti možeš vidjeti. Svako kuca svoje poruke, svako je, ako sam s tobom, onda sam s tobom. Ako sam negdje, nećemo ni sjeti zajedno, sješu tamo gdje trebam da budem da kucam poruku. Kaže, faqamen nebiju sallallahu alaihi wa sallam min al-layl. Pa je onda Resulullah sallallahu alaihi wa sallam ustao u noći. Govorio sam vam, to je onaj teži oblik noćnog namaza, tehedžu. Kada čovjek odspava jedan dio noći, pa onda ustane i obavi namaz. Da nas Allah, dragi, počasti da čuvamo ove obavezni i da polako uvodimo sebi, oni koji su pohvalni.
فَلَمَّا كَانَ فِي بَعْضِ اللَّيْلِ قَامَ النَّبِيُّ صَلَى اللَّهُ Zaspao je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, zatim se probudio, kaže, ustao je, kaže, i uzeo jednu kao kožnu posudu u kojoj je bila voda, mu'allakan, koja je okačena bila na zidu, pa je tevoddae vudu'en hafifa, pa je onda brzo abdestio. Šta znači brzo abdestio? Kaže, nije, inače Resulullah bi potiru. Ne, samo bi ovako prešao. Šta kaže Ibn Abbas? Resulullah bi tako abdestio. Vi znate nekada ljuda obuzme neka šubha, pa se ovako, pa ga vidiš, trlja se, misliš, otpašće mu ruka koliko se trlja. Znači, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem bi znao abdestiti temeljito, znači potari fino, ali ne pretjerivanje. A znao bi abdestiti brzo. Zašto? Da nauči umet. Da nauči nas, nekada imam situaciju, čekamo te u autu i ti onda fino je uzbillah im nešetan rađim, bismillahirrahmanirrahim, uđeš i 15 minuta te nije. Pa on je dove koje si dole balan u autu dobio. Da mu Bog pamet dao. Kaže, dobre su, šta im fali? Znači, šta se dešava? Dobiješ dove, zašto? Zato što ne znaš sunnet Resulullah. Ako je Resulullah znao brzo abdest, ali da ne dođe do narušavanja onoga što je obaveza, naravno. Abdesti ti brzo. Šta fali? I kaže ulema, to sam spominjao na fiku, kada vidiš čovjeka da brzo abdesti, kaže, to je pokazatelj da on vjeru poznaje. Zašto? Jer ako sporo abdesti, onda ima sumnju. Jel opro, nije opro, jel treba oprati, jel ne treba. I onda produži, pa Boga da ja zadignem malo za svaki slučaj. Razumije? Vrlo je bitno da ima jedan hadis u Buhari, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, da nam nafaka i opskrba dolazi radi dvije kategorije. Znam ko, radi koje dvije kategorije? Jedna je djeca. Djeca i slabaš. Tako da nas Allah dragi počasti da se on nama slatko onako smiju. Dobro. Kaže, yuhafifuhu amrun wa yuqalliluhu. Onda je Amr pokazao kako je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem abdestio. Znači, lako, bez pritiskanja. Wa qama yusalli. Zatim je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ustao i klanjao namaz. Fatawadda'tu nahwan mimma tawadda. Šta kaže Ibn Abbas? Kad sam vidio Resulullaha kako abdesti, odmah u istom trenutku ja sam abdestio kao što on abdesti. Subhanallah, jedan prelijep stih. Kaže, tashabbahu bil kirami illam takunu minhum. Kaže, oponašaj plemeniti. Čak i ako nisi nešto posebno plemenit da rešli. Fatashabbuhu ke bil kirami keramu. Kaže, kad oponašaš onoga ko je plemenit, sam sebi stičeš to svojstvo plemenitosti. Nije Allah svakome dao jednako. Kad vidiš neko lijepo ponašanje, zapamti ga i ti ga uzmi. Kaže, odmah sam abdestio kao što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem abdestio, thumma ji'tu faqumtu an yasarihi. Kaže, onda sam došao i stao pored Resulullah sallallahu alejhi ve sellem s lijeve njegove strane. Ovo je jedan od argumenata za noćni namaz u džematu. Jer je Resulullah trebao preselamiti, reći njemu, Ibn Abbas, nema klanjanja mimo Ramazana u džematu. Razumije? Staje Ibn Abbas uz Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da obavi namaz. Wa rubama qala Sufjan, možda je Sufjan rekao koristeći drugu riječ isto za lijevu stranu. Fahawalani, šta je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uradio? Pa je uzeo me sa lijeve strane i prebacio me na desnu stranu. Subhanallah, to meni naumpadni trenutak preseljenja Hazreti Omera radijallahu anhu. Kaže, ušao je u trenutku dok je duša gotovo izlazila iz njegovog tijela. Kaže, ušao je mladić čija se odjeća vukla po zemlji. Kaže, Hazreti Omer, umiri. Kaže, mladiću, podigni, kaže, malo, nek se ne vuče po zemlji. Kaže, čišće ti i za tu odjeću i za tvoje srce. Mislim, zamisli trenutak kada kažeš, ovom je ćete ovu njivu, ovom je ćete ovu kuću. Subhanallah, njemu na pameti da dadni vasijet kako da čovjek čuva svoje srce od oholosti. A i odjeću ujedno i od nečistoće. Kaže, summa salla maša Allah. Ovo kad kaže, onda je Resulullah klanio maša Allah. Ovo je baš doslovno ovo naše bosanski maša Allah. Jer se u drugom predaju kaže, mi ćemo se vratiti ovom hadisu kad bude se govorilo o vitru, da je Resulullah proučio čitavu suru Bekare i suru En-Nisa. Sad znam, sura Bekare 47 sahifa. Sura En-Nisa nešto jače od džuza. Džuzi 7, 8, 9. Kaže Hazreti Ibn Abbas, i to je normalna priroda. Znam sad, dođeš u takvu situaciju
i tako iskren budeš da kaže poželio sam uraditi nešto što je bilo loše. Kaže šta, kontu sam da pobjegnem iz namaza. Koja je to iskrenost? Što kaže jedan, išli smo na jedan drs, kaže šta je bilo sve dobro, kaže a men se spavalo, brate. Pa idi spavaj, nemoj doći na predavanje. Ako se na džumi, subhanallah, nekad hatib to vidi sa džumi. Vjerujte, ima ljudi koji tako teške poslove radi da je se vapi ono što ufati ovako. Ja vidim da on neće da spava, ali njega samo fati. Pa jednom, pa dva, pa se on put bori, pa ne zna šta. Ne zna, Allah, dragi, nas je počastio, braće i sestre, da smo od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da imamo, da je sve u vjeri našo, alhamdulillah, lako primjenjivo. Možeš živjeti. Kaže Hazreti Ibn Abbas, kaže, pa je klanjao, maša Allah, deka. Šta hoće reći? Učio je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem dugo. I to je, kada neko klanja kao imam 3 ajeta, 4 ajeta, lako je sahifu meni proučiti. Ali može li dijete izdržati? Može li neko ko ima neku potrebu izdržati? Treba uvijek sa mjerom. I Resulullah se rijetko ljutio. Međutim, kada je do njega došla vijest da jedan od ashaba odulji namaz, kaže, nemojte ljude od vjere udaljivati. Naljutio se Božji poslanik. Zašto? Pa dođe, kaže, ima među ljudima i ko je bolestan, ima ko ima neku potrebu, ima mati koja mora, ona je za svojim djetetom, za svojim nekim poslom i tako. Zbog toga je vrlo bitno ovo. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nakon tog klanjanja, sad možete misliti saha, 2, 3, koliko je klanjao, thumme tađa fe nama hatta nefaha. Onda je opet Resulullah spavao je, probudio se, abdestio se, klanjao i onda je opet legao i zaspao. Thumme tahul munadi fa adenehu bisala. Pa mu je došao onaj kod poziva za sabah namaz i to je bio adet da kod Resulullah sallallahu alejhi ve sellem dođe njegov muezin i prije nego što prouči ezan kaže Resulullah, Božji poslaniče, vrijeme je sabah namaza. I onda je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ustao i obavio namaz. Kaže, nije se abdestio. Et sada rekli smo Amru, mi znamo da se gubi abdest kada se zaspije. Osim kada, oni koji su bili na fiku znaju, šta? Osim kada zaspiješ u položaju u kojem imaš kontrolu nad sobom. Znači, čim si na nešto naslonjen, čim si, onda nemaš kontrolu nad sobom. Može se desiti da izgubiš sve. Jer kaže ulema, abdest se ne gubi samim snom, nego onim što se može desiti u snu. Da čovjeku izađe vjetar ili slično. I zbog toga, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, je ustao i obavio. Kaže, ljudi su onda rekli, a to je hadis Resulullah sallallahu, kad su ga pitali za to je posebnost Božijeg poslanika sallallahu. Kaže, te namu ajnuhu vala je namu kalbuhu. Kaže, Allah je dao njemu posebnost. I to je posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, spava njegovo oko, njegove oči zaspu, ali ne spava njegovo srce. To je njegova posebnost. I zbog toga, i od posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste da kad god mu mi nazovemo selam, Allah njemu vrati dušu da nam može odgovoriti na selam. Pa kaže, onda je duša uvijek u Resulullahu, jer non stop neko donosi salavat na njega. To je, čak ima uleme koji su sabrali knjige pod nazivom Hasaisun Nabi, posebnosti Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Koje su bile njegove posebnosti? Jedna od posebnosti Resulullaha je bila ovo. Kala Amr sami'tu Ubejd ibn Umer yakul ru'ya al-anbiya wahyun. Ono što vjerovjesnici vide u snu. Zašto kaže da mu srce ne spava? Zato što su vjerovjesnici znali dobijati objavu u snu. I sastavni dio objave jeste bilo ono što Resulullah sallallahu alejhi ve sellem vidi u snu. Vi znate da je jedan od najvećih događaja u povijesti islama Resulullah sallallahu alejhi ve sellem vidio u snu. Koji je to? Oslobođenje Mekke. I kad čitate suru Feth, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Zaista je Allah obistinio ono viđenje u snu koje pokazuje Resulullah. Da ulazite vi u Meku. Subhanallah, kada gledate život Resulullah, trenutak koji je najteži bio. Kada su muslimani opkolili u Medini, on kopa hendek. Kada je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem udario krampom u zemlju i rekao Allahu ekber, kaže pašće Perzije. Kažu ljudi, kaže kako je to? Resulullah hoće da se ukopa, da se zaštiti u svom gradu. Kaže Allahu ekber, pašće Perzije. Allahu ekber, pašće Bizantije. Da to samo čovjek zna iz njegovog života. I ne da je bilo 10, 50, 100 ljudi oko Resulullah. Na stotine ljudi su bili tada oko Božji poslanik. Naravno, isti taj događaj, ja opet vam ponavljam, pogotovo u ovo ljetno vrijeme, učite što češće dove poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od ova kratka je, vrlo je kratka. A za ovo vrijeme mi danas, vjerujte, kopamo hendeke, rovove da sačuvamo sve brakove.
kopamo hendeke da sačuvamo svoju čestitost i čednost. Vjerujte mi, kakve stvari se dešavaju. Resulullah je u trenutku tog ukopavanja učio sljedeću dovu. Allahum mestur auratina wa amin ravatina. Gospodaru naš, ustur aura, pokri naša stidna mjesta. Šta možeš danas? Bože, sačuvaj, vidjeti. Wa amin ravatina i odganaj naše strahove. Jer strah može čovjeka navesti da izgubi pamet. Jer kad jednom čovjek upadne u to da ima više od jednog straha, on će ih onda čitav život bezbroj imati. Isto kao što smo rekli, kad imaš jednu brigu, ti alhamdulillah si dobar. Jedna ti je briga da je gospodar zadovoljan sa mnom. Sve druge brige su mi manje bitne, manje važne, sa njima ću se nositi. Ova doba poslanika, dok kopa i dok se bori na hendeku, je bila kratka. Gospodaru naša stidna mjesta sačuvaj, pokri i naše strahove otjeraj. I to je doba koju, pogotovo sada, učite tu dobu. Jer tom dobom, ako Bog da štitimo svoju čestitost i da nastojimo koliko nam je Allah dao, da molimo i da one koji nisu na onoj čistoći koja Islam jest, ne možete. Vjerujte mi, evo, nemam ja puno više godina, dosta vas su moji vršnjaci, mi znamo primjere, brak ne može opstati bez povjerenja. Mladići i djevojke bez povjerenja, ovo što se danas radi, posljedice toga tek ćemo vidjeti za 15 godina. Nema braka, nema muža i žene, vjerujte. Kaže, eto oni što sada uzijeli, sad su do... Ne, bez povjerenja, bez čestitosti. Bez toga da ona zna da ti nju čuvaš i da ti znaš da ona tebe čuva. Jer Allah vas oboje vidi. Ne može brak opstati. To je varanje, to je u startu prevara. Jer nema tu kontrolora koji te može kontrolisati. Mimo dragog Boga. I tu je problem razvrata. Nije razvrat sam, subhanallah, gospodar prezire razvrat. Zašto? Zato što ruši naš temeljni interes, a to je da odnosi među nama budu dobri. Pa zamisli kakvu nagradu ima onaj čovjek koji kako treba se ponaša prema ženama. I ona žena koja se kako treba ponaša prema muškarcima, čestito, bez ikakvog nametanja. Pa ti čuvaš njemu i ti čuvaš njoj brak. I to je ovo. Posebnost Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem jeste da mu spavaju oči, ne spava srce. Najveći problem danas muslimana jeste gaflet, nemar je suštinska bolest. Bez te bolesti šejtan ti ne može ništa. Ako ti Allaha spomeniš, e'udu billahi minaš šejtanir racim. Ako ti sebe ne dovodiš u kontekst gdje sama sebi ili sam sebi izlažeš problem, gospodar rekao, nemojte se osamljivati. Ti samog sebe dovedeš u situaciju da se osamljiš. Pa zar nisi na kušnju dovela riječ svoga gospodara? Ne, ja sam jak, ja mogu. Tebe gospodar zna bolje nego što ti znaš samog sebe. Poštuj to. Poslušaj njegov savjet. Kaže na kraju ovoga hadisa, viđenje vjerovjesnika je objava. Vi znate da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem između ostalog vidio Hazreti Omer. I od karakteristika sudnjega dana jeste da će ljudi biti proživljeni goli i bosi. Pa je Hazreti Aisha rekla, radijallahu anha, Božji poslaniče, kako neće, kaže, jedni u druge gledati. Kaže, zaista će tada u tom trenutku biti više zadeveran nego da gledaju jedni u drugi. I vjeruj mi, ko u svome srcu nema brigu da njegov gospodar sa njim bude zadovoljan. On može hodati po Saudijskoj Arabiji i po Bosni i Hercegovini isto. Jer onaj ko ima tu brigu da njega gospodar njegov gleda, takav će se ponašati svugdje čestito. I takva će se svugdje čestito ponašati. To kod sebi izgradi, to izazove. Kaže na kraju ovoga kuranskog ajeta, inni ara fil menami enni azbahuke, ono što je Hazreti Ismail alejhi salatu vesselam vidio, alejhi salam, što je vidio u snu njegov otac za njega, kada je vidio Ibrahim alejhi salam kako ga kao kurbana prinosi. Vi znate da je tada Hazreti Ismail rekao, i subhanallah, od nas se ne traži puno. Kada jedan sin od babe dobije ovakvu rečenicu, sine, vidio sam u snu da te trebam kao kurbana. Kaže sin, kala ja ebe tifa'al ma tu'mer, babo moj, babuka, radi ono što se naređi. Se teđiduni inša Allahu sabir, mina sabirin. Zaista ćeš vidjeti da sam ja od onih koji su strpljivi. Kaže, zašto se Ismail alejhi salam uspio strpiti? Kaže, zato što nije rekao, zatećeš me strpljivog, nego je rekao, zatećeš me da ću biti od strpljivih.
Jer ima drugih robova Božih koji su također strpljivi. I uvijek mi molimo Gospodaru učini me od vjernika. Jer i drugi vjeruju. Ne, da ja budem kao onaj Beduin. Kad je rekao Resulullah, naljutili ga drugi ashabi, kaže Gospodaru, moli pred poslanikom, kaže smiluj se meni i Muhammedu i nemoj se pored nas milovat nikome. Od prilike danas imamo Beduina u razmišljanju. Mislim, umjesto da kaže smiluj nam se svima. Šta će Resulullah zna kakav? Sa svakim je znao Resulullah na način da najbolje ono što je u njemu probrije. Kaže ovaj kuranski ajet nas uči da je spremnost Hazreti Ismaila alejhiselam na to da prihvati ono što je došlo njegovom ocu, od nas se ne traži puno. Ja vas zaista molim, elhamdulillah, nema još puno do mjeseca Ramazana. Pripremajte svoje programe za Ramazan. Šta ću raditi? Koga ću posjetiti? Hoću, subhanallah, preispitati malo svoj odnos sa Kur'anom. Jesam li stigao u prošloj godini barem jednu hatmu proučiti? Jesam li, ako ne znam harfove, stigao barem harfove naučiti? Šta sam uradio u prošloj godini? Tek tada, kada čovjek preispituje sebi, mi uvijek sebe pitamo koliko imamo kredita na mobitelu. A onda kad se zaposlimo, pitamo se koliko imamo novca na banci. Dajte da preispitujemo sebe i za ono što nam je na ahiretu biti. Ovo što možemo, elhamdulillah, uraditi, jeste, dajte, Allaha vam drago, da ne budemo u raskoraku sa riječima. Ono što si ovdje čula. Nemoj da bude nešto što je na ovo uho ušlo, na ovo izašlo. Primijeni, živi to. Živi to sa svojom porodicom, sa svojom djecom. Nemojte da dozvolimo, da zanemarimo činjenicu da će nas Gospodar pitati za naše ukućanje. Kako smo se mi prema njima odnosili? Jesmo li mi ponijeli taj emanet? Allah ti dao hanumu, dao ti muža, dao ti djecu, dao ti... Kako se odnosiš prema njemu? Je li to polje na kojem ti sadiš dženecke plodove ili sama sebi pripremaš vatru džehennemsku? Čovjek se mora pitati. Preispitivati sebe, preispitivati koje sam emanete uzeo i šta nosim i kako ih nosim. Jesam li u 5 stvari ili u 10 stvari ili radim samo jednu i potpuno mi je dovoljno. Biti svjestan toga znači postepeno mijenjati sebi. Ja molim Gospodara da mijenjamo sebe pomalo. Nema velikih koraka, vjerujte mi, znate, male korake. Kad bi naučili ovu dovu, Gospodaru naš, pokrij naša stidna mjesta i uvijek kad se oblačiš, obuci se često. Nemoj se razgolučavati. I uvijek moli Gospodara da one strahove koje imaš, da on otjera. Jer ako Gospodar dadni da u mom i tvom srcu bude više strahova, onda će nas, vjerujte, taj strah pobijediti. Bićemo samo njime opterećeni. Ako imamo vezano srce za Gospodara, onda će nas strah prema njemu oplemeniti. Ja molim Gospodara da nas na ovom putu pomogne i da nas učini od onih koji uvijek razmišljaju kako unaprijediti sebe. Jedna samo najava prije dove. Džemat studenata ekonomskog fakulteta u saradnji sa Tabačkim mešidom organiziraju zajednički izlet u prirodu nedaleko od Sarajeva. Sve informacije, to je jedno druženje radi upoznavanja. Možete, ima na Tabačkom mešidu su oni zalijepili da se može pogledati, oni koji žele da se prijavi. To je jedna stvar, a druga stvar, ako Bog da iz Engleske nam je došla jedna grupa mladića i djevojaka, pa oni koji su zainteresovani, koji znaju engleski jezik, mogu mi se javiti, eventualno ako žele da napravimo jedno druženje sa njima. Meni je drago što su to sestre i momci koji, kad sam ih posjetio prije neke 2,5 godine, vjerujte da sam se postidio koliko radi za islam. Vjerujte, oni su u nemuslimanskoj sredini, imaju takve uslove, imaju takve moduse, imaju takve projekte, imaju takva druženja, da sam ja htio u zemlju da propadnem. Naravno, ja sam odgovoran onoliko koliko mi Allah dao prostora. Tabački mešid, to je moj tvoj. Mi ćemo to nositi tako Bog. Ali bi bilo dobro da uzmemo od njih, da sjednu naše sestre sa sestrama, naši momci, oni koji znaju engleski jezik, da sjednu eventualno sutra ako Bog da na akšam namazu ovdje u Tabačkom mešidu, da porazgovarate neformalno sa njima, sklopite prijateljstvo, dopisujte se. Uzmajte od njih neke ideje. Alhamdulillah, oni imaju prelijepi LMC, East London Mosque, to je blizu 10.000 ljudi tu džumu klanja. To je prelijepo. Imaju pored i sportske prostorije za muškarce, za žene, imaju teretane, fitness klubove. I onda dođu, pa meni u četvrtak kažu, eto mi smo tebi planirali sutra da držiš hudbu, kaši, ovako tego. Vrlo onako dinamični ljudi i tjeraju te da razmišljaš, ba gledaj kako oni mogu raditi.
mahom su iz Bangladeša, iz Pakistana, ima također onaj bošnjački jedan džemat u Londonu. Alhamdulillah, onaj ko bude želio, ako Bog da, neka na e-mail samo nek se jave, ne moraju se ni meni javljati, samo da znamo ima potrebe da sutra organiziramo to. Oni koji nemaju onaj e-mail info@darshana.com. Znači lijepo bilo da porazgovarate sa njima. Ovo ima, znači imamo ovaj izlet, ako Bog da, oni koji žele da se prijave, pored Sarajeva mislim da idu u Osijek. To je jedna stvar, ima tamo ko želi, ima Komes, Adrenalin park jedan ima i također oni koji žele, ako Bog da sutra, nek se javi 5, 6, 10, da ja znam da pošaljemo nekoga od momaka da ovdje vam pripremi neki sok, neko osvježenje i da sjednete momci, da sjednu s momcima, djevojke sa djevojkama, da malo promuhabetite, da se malo poznate i malo engleski jezik da vježbam. Kaže, vratio se jedan studirao, vamo, mislim u Maleziji, pitaju ga, kaže, jesi naučio engleski? Pa kaže, jesam, studirao sam. Kaže, i sad da mu pokaže, da ga pita nešto na engleskom, da pokaže, da zna, kaže, how old are you? Kaže, I'm dirty and my wife is dirty too. Tako da, nije problem ako upiš, nije to. Molim gospodara da, ovo je zaista smjernica, da malo napojimo, jer kad od njih dobijete, nemojte se smijati, ako je dirty, ne valja, to je prljav. Ne zna on izgovoriti kako treba. Molim vas, nek se javi da bi znao najkasnije do sutra ujutru, negdje do 8-9 sati, jer da znamo da to organiziramo. Isto za izlet, molim vas, imate sve informacije, oni koji žele da se prijave, idite, družite se, upoznajte se.